Skupština kantona Sarajevo jednoglasno je potvrdila razrješenje vlade i premijera Suada Zeljkovića. Novi mandatar biće izabran u zakonskom roku od 60 dana. Zastupnici su razmatrali izvještaj MUP-a o aktualnoj sigurnosnoj situaciji na području kantona Sarajeva. Skupština je povukla vladu jer, kako kažu, prihvataju odluku građana. Znaju koliko je situacija teška i ne žele dalje eskalacije. Sada očekuju da se pojavi glas građana sa imenima predstavnika i artikulisanim zahtjevima. Mi smo spremni, kolegi sjedi cijeli dan i čeka da vidi ko u ime građana kantona Sarajevo sa nama pregovara. Taj ko dođe, legitimiše se, moralan je, ispravan je, u nama ima pregovarača za procese koji treba da uslijede. Jednu stvar ja u svoje lično ime mogu reći, neće biti niko ko nije patriota Bosne i Hercegovine, kakve god je struke. I niko ko problematizira dešavanja u agresiji na Bosnu i Hercegovinu 9295, niko. Skupština je razmatrala i opremljenost policije. Zaključak je da policija nema kapacitet da odgovori zaštiti imovine i ljudi, a pogotovo da reaguje prema onima koji su palili imovinu Bosne i Hercegovine. Policija neće pendrekom ni palcom ispravljati uzroke koji su doveli do opravdane reakcije građana. I mi nismo protiv građana, mi njih isto obezbjeđujemo kao što obezbjeđujemo sve. Mi jesmo samo protiv onih koji napadaju na policiju, koji napadaju na imovnu, u kapacitetu i kadrovskom, materijalno-tehničkom kojem imamo. Na ovo sindikat policije je do sad tri vlade upozoravao. Znači, skoro 10 godina tražimo da se nabavi oprema, nikad niko ništa nije nabavio. Tražimo plate za te policajce. Još plata nije isplaćena ljudima koji rade dan i noć. Sredstva će, kažu, tražiti u tenderima, korupciji, kriminalu, ali i radikalnom smanjenju budžetske potrošnje, pogotovo u dijelu koji se odnosi na plaće dužnosnika, troškove reprezentacije i voznog parka. Ono što smo predložili i što ćemo se sada zalagati je sljedeće. Da pokušamo da u Skupštini koja ima 35 članova pronađemo 20 do 22 poslanika koji su spremni potpisati radikalne mjere koje se tiču, znači, smanjenja javne potrošnje i uspostave neke pravde. Nezavisni odbor za izbor i reviziju nezavisnog komesara izvijestio je Skupštinu kako protesti nisu bili nepripremljeni, već da se radilo o dobro organiziranim grupama koje su predvodile akcije na protestima.